Plate i primanja radnika u Republici Srpskoj i dalje su izuzetno niska, iako je početkom godine povećan minimalac na 900 maraka, te je ovo i dalje glavni razlog odlaska radne snage. Poruka je to sa skupa Saveza sindikata u Banja Luci. Primanja su zaista mala, troškovi su veliki, inflacija je učinila svoje, svi se nalazimo na istom nivou. Suštinski samo primanja, plate radnicima da bi išli dalje, da bi nešto stvarno. Ovako priče i ovo zamajavanje, to je sve uzaludno. Osnovna poruka ovogodišnjeg prvomajskog okupljanja predstavnika sindikalaca i radnika u Republici Srpskoj okupljenih oko Saveza sindikata bila je da je potrebno urediti sistem plata, s obzirom na to da je utvrđivanje minimalca o početkom godine izazvalo nezadovoljstvo velikog broja radnika sa visokom stručnom spremom, ali i radnika, kvalifikovanih radnika, jer su sada praktično njima izjednačene plate sa radnicima koji imaju osnovnu školu. Sa zahtjevom prema vladi da se za svako radno mjesto tačno utvrdi najniža plata u svakoj branši, sindikalci će ići nakon prvomajskih i vaskršnjih praznika. Tražit će i razgovore sa poslodavcima. Upoređivali smo iskustva koje imaju zemlje koje su uredile sistem plata i došli smo do jednog dokumenta koji ćemo poslije praznika prvomajskih uputiti prije svega vladi Republike Srpske. Svjedočimo svakodnevnom odlasku mladih, a bogami starih ljudi i njihovih porodica sa ovih prostora, i to je sigurno znak da oni koji moraju brinuti o tome, a to je vlada Republike Srpske, moraju preduzeti mjere da ljudi ostanu ovdje. Predstavnici Unije poslodavaca međutim još ne mogu da se pomire sa činjenicom da je minimalac u Republici Srpskoj povećen na 900 maraka, pa su nedavno tražili analizu ekonomskih efekata podizanja minimalca. Negativni pokazatelji vezani za najnižu platu će biti i u narednom periodu, i primjerenim iznosom smatramo onaj iznos koji se danas primjenjuje u Federaciji Bosne i Hercegovine. Uz čestitku Međunarodnog praznika rada, resorni ministar rada poručuje da ovo ministarstvo konstantno radi na mjerama kojima bi se unaprijedio položaj radnika, a najznačajnije povećanje minimalca do sada ističe on jedan od dokaza. Na ovaj način vlada pokazuje da se kontinuirano bavi podizanjem standarda rada, života radnika, kad također i sveukupnog poslovnog ambijenta. I ove godine prvi maj, kao ni većinu prethodnih, nije izveo radnike na ulici. Socijalnog bunta iskazanog na ovaj način više praktično i nema. Danas su se mogle čuti poruke poslodavcima da ne krše kolektivne ugovore i da je neophodno uticati na poslodavce u privatnom sektoru, da se radnicima omogući sindikalno organizovanje koje gotovo da i nema.